Od trenutka kada se pred jutro 19. oktobra 2006. godine dogodila eksplozija u vojnom magacinu kod Paraćina, predstavnici tadašnje vlade preuzeli su na sebe obavezu saniranja štete. To i jeste bila vladina obaveza jer je eksplodiralo državno skladište zbog nedostatka državne brige. Vlada Srbije na današnjoj sednici u Užicu donela odluku da u onoj meri u kojoj je to potrebno u saradnji, još jedan put ponavljam, sa opštinama Ćuprija i Paraćin, izađe u susret. Opredeljen je prvi iznos sredstava, to je 50 miliona, koji će se naravno u zavisnosti od potreba menjati. Naša deviza u ovim slučajima je jednostavno da sve mora biti popravljeno, da za sve to moraju biti pronađene i ona će biti pronađena. Stvari se moraju dobro organizovati da bi ta pomoć stigla, tim pre što se radi pre svega o oštećenim školama. Tu se angažuje i ministar Vuksanović i on je snimio situaciju kada reč o školama i obdaništima koji su najviše pogođena, kojima treba ukazati pomoć. Želim isto u Paraćinu da sa kriznim štabom se dogovorimo, da odmah radimo staklo, da odaberemo ponuđače koji su najpovoljniji i da se dogovorimo, pošto ovo ne ide preko javnih nabavki, jer je elementarna nepogoda i vanredna situacija, onda ćemo ipak na osnovu ponuda koje su prispele odabrati i radit će se po najnižoj ponudi. Jedan od primarnih zadataka posle eksplozije bio je osposobljavanje škola za rad. Dana 23. oktobra 2006. godine u organizaciji Ministarstva prosvete i sporta potpisani su ugovori između škola na teritoriji opštine Paraćin, izvođača radova Vujić gradnja iz Valjeva. Ugovori su parafirani od strane tadašnjeg ministra prosvete i sporta Slobodana Vuksanovića. Sa ekipama za sanaciju škole su obišli i predstavnici Ministarstva prosvete. Mi sada sagledavamo ono što je najhitnije i to se sanira, znači škole zastakljuju, račune će platiti Ministarstvo prosvete. Naravno i sve ove štete krupnije koje se rade, a vidimo da ih ima po školama, uradit će preduzeće Vujić Valjevo i škole će ispostaviti račune i Ministarstvo prosvete će, znači, isplatiti celokupnu štetu. U ugovorima između škola i izvođača radova plaćanje je propisano na sljedeći način. Ugovorima je propisano da se naručilac obavezuje da ugovorenu vrednost isplati izvođaču radova odmah po dobijanju namenskih sredstava. Kako od dana eksplozije 19. oktobra 2006. godine do danas škole na teritoriji opštine Paraćin nisu dobile namenska sredstva za isplatu izvedenih radova na zameni stolarije, opština je podnela zahtev vladinoj komisiji za elementarne nepogode. Ukupan iznos osnovnog duga škola na teritoriji naše opštine iznosi 133 miliona 466 796 dinara za zamenu stolarije. I ministar Ilić je potvrdio sva prethodna obećanja. Staklo se radi, veliki deo posla je i urađen, mi ćemo pratiti radove i plaćati i finansirati ono što se uradi. Vreme je prolazilo, a namenska sredstva nisu stizala. Prošle su godine, a ni izvođač radova se nije oglašavao. A onda? U periodu od 3. do 7. aprila ove godine sve škole na teritoriji naše opštine dobile su opomene pred utuženje od strane izvođača radova sa pozivom da u roku od 8 dana uplate sva dugovanja. Ukupan dug sa kamatom sa stanjem na dan 31. mart 2009. godine iznosi 198 miliona 628 922 dinara i 72 pare. Opština je o ovim događajima obavestila Ministarstvo prosvete, Ministarstvo infrastrukture i Vladinu komisiju za elementarne nepogode. Do današnjeg dana nikakav odgovor nismo dobili. Odgovora još nema, ali ni tužbi. A prema nezvaničnim informacijama, neke od ćuprijskih škola, za koje radove zamene stolarije obavio drugi izvođač koji ih je tužio zbog neizmirenih računa, uspjeli su da na Višem sudu obore prvostepene presude po kojima su bile u obavezi da one plate izvođaču izvedene radove sa kamatom.